Putovanja ove godine na neki način organizuje pandemija koronavirusa, jer se granice otvaraju i zatvaraju u odnosu na epidemiološke situacije širom sveta. Također, od epidemiološke slike u državi zavisi da li vam je potreban PCR test prilikom ulaska u neku zemlju, a isto važi i za karantin. Državljani Srbije prema posljednjim podacima mogu slobodno da putuju u 17 zemalja. Jedna od njih je i Albanija. Iako o Albaniji kao destinaciji za letovanje, bar do ove godine, mnogi građani nisu razmišljali, u pitanju je nama vrlo bliska zemlja koju godišnje posjeti više od 6,5 miliona turista. Albanija izlazi na Jadransko i Jonsko more i okupana je suncem više od 300 dana godišnje. Sa prosječnom letnjom temperaturom od 25 stepeni, izvanrednom prirodom i najlepšim plažama Evrope, toplo dočekuje goste iz svih delova sveta. Albanija ima oko 450 km morske obale, sigurno se tu može naći neko mesto koje bi bilo po vašoj meri. Putovanje do Albanije, kako do gradova na severu zemlje Tirane, tako i do Primorja i gradova na samom jugu zemlje, moguće je korišćenjem autobusa. Međutim, direktnih autobuskih linija između primjera radi Beograda, Niša ili Novog Sada i bilo kog grada u Albaniji nema. Iz Beograda ili Niša možete autobusom do Albanije preko Prištine. Putovanje od Beograda do Prištine traje oko 6 sati autobusom, dok od Niša do Prištine autobus stiže za 3 sata. Cena povratne autobuske karte od Beograda do Prištine je između 20 i 30 evra, zavisno od prevoznika. Automobilom do Albanije možete doći na više načina, međutim trenutno je usled pandemije koronavirusa i zatvaranja granica pojedinih zemalja regiona za državljane Srbije do Albanije moguće doći isključivo preko Kosova. Postoji mogućnost tranzita kroz Severnu Makedoniju, ali je zbog maksimalnog trajanja tranzita u trajanju od 3 sata i procedura koje je neophodno ispuniti, putovanje preko Kosova jednostavnije i kraće. Važno je znati da ukoliko koristite Google mape, ova ruta neće biti prepoznata, stoga savjetujemo da koristite ili Via Michelin rute ili da se navodite uz pomoć saobraćenih znakova na ovoj ruti koja je iznenađujuće od Beograda pa sve do mora odlično obeležena. Po ulasku na Kosovo pratite putokaze za Prištinu, a zatim u Prištini putokaze za Tiranu. Nakon prelaska granice sa Albanijom, put do Drača je odličan, autoput ili nova magistrala. Ono što je izuzetno važno da znate je da je za ulazak u Albaniju neophodan zeleni karton. Međunarodna vozačka dozvola nije potrebna. Također, ukoliko putujete sa decom, važno je da znate da je za prelaz na Kosovo neophodno na uvid predati izvod iz matične knjige rođenih sa fotografijom deteta. Ovaj dokument ne sme biti stariji od godinu dana. Dokumenti njegova overa vrše se u opštini vašeg prebivališta, navodi se na portalu albania.rs. Ono što je važno da znate je da je na Kosovo trenutno za građane sa državljanstvom Srbije moguće ući isključivo uz korišćenje lične karte. Za prelaz granice sa Albanijom neophodan vam je pasoš. Svakako najčešće pitanje turista iz Srbije prilikom razmišljanja o odlasku u Albaniju je da li je tamo bezbedno. Odgovor na to pitanje je jednostavno, bezbedno je. Više hiljada naših građana samo ove godine letovalo je u Albaniji i vratilo se sa izuzetno pozitivnim utiscima. Nijedan incident nije zabeležen, dok je utisak gostiju da domaćini turiste iz Srbije obožavaju.